Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović najavio je da će u naredne tri nedjelje biti promovisan program štednje električne energije za stanovništvo, kojim će to preduzeće, kako kaže, davati besplatnu struju. Petrović je rekao da će potrošači koji budu uštedili električnu energiju moći da imaju i do 50% manje račune za struju nego prošle godine, dodavši da će taj program trajati 6 mjeseci, što znači da će zimska skupa struja od oktobra do marta biti obračunavana po posebnom programu. Nećemo povećavati cijenu struje i opredijelili smo se za drugi koncept uštede, da probamo da uštedimo električnu energiju, da je od te uštede prodamo na svjetskom tržištu i na taj način omogućimo da narednih nekoliko godina ne dođe do poskupljenja struje, rekao je Petrović. Virus korona i dalje ima nepredvidivu evoluciju, čemu ide u prilog i široko rasprostranjena cirkulacija i intenzivni prenos kod ljudi, izjavila je načelnik službe za epidemiologiju u Institutu Srpske za javno zdravstvo Nina Rodić-Vukmir. Vukmirova je dodala da je zbog toga teško donositi prognoze o tome kako će se pandemija dalje odvijeti, naglasivši da je u posljednje 3 do 4 sedmice vidljiv približno jednak procenat pozitivnih uzoraka u odnosu na testirane sa tendencijom postepenog opadanja. Vukmirova je poručila da za sada nema preporuka za nove mjere koje bi se odnosile na bilo koji segment društva. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dao je danas mandat za novi sastav vlade do sadašnjem premijeru Ani Brnabić. Vučić istakao da Brnabićeva na mjestu premijera neće biti pun mandat, već će se na funkciji predsjednika vlade zadržati do 2024. godine. Vučić je naveo da je jedan od razloga za njegovu odluku i to što u Brnabićevu, kako kaže, ima bezgranično povjerenje. Nadam se da će vlada biti sastavljena za 25 dana i da će u nju ući oni koji su spremni da predano i srčano rade za Srbiju i da pokušamo ovu tešku jesen i zimu da preživimo, rekao je Vučić. Funkcioneru Srpske napredne stranke Milošu Vučeviću pripašće mjesto potpredsjednika vlade. Ista funkcija, kako je objasnio Vučić, predviđena je i za dosadašnjeg ministra financija Sinišu Malog, dok će lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić biti zamjenik premijera i koordinator službi bezbjednosti. Vučić je u obraćanju javnosti danas istakao da nema govora o priznanju Kosova i Metohije, poručivši međunarodnim posrednicima da više, kako je rekao, ne troše pare za avionske karte i smještaj u Beogradu, jer o tome neće više ni da priča sa njima. Vučić je podvukao da Srbija neće odustati od svoje državnosti na Kosovu i Metohiji i da zbog toga neće odustati od tablica, jer i Srbi sa Kosova misle da žive u Srbiji, što jasno piše i u Ustavu. U nastavku emisije Puls grada o aktuelnostima u Istočnom Sarajevu. Na Svečanoj akademiji opštine Pale povodom Dana i krsne slave opštine sumirani rezultati postignuti u periodu između dvije slave i uručene zahvalnice i priznanja zaslužnim kolektivima i pojedincima. Rekonstruisana ulica Srpskih ratnika u Palama, slijedi rekonstrukcija puta prema naselju Podvitez. U Palama održana izložba slika akademskih slikara Sonje Spirovske-Ostojić i Marina Milutinovića. Večeras počinje 16. sabor Srpskog izvornog narodnog stvaralaštva u organizaciji Srpskog kulturnog umjetničkog društva Vojkovići. Povodom dana i krsne slave opštine Pale Uspenja Presvete Bogorodice, sinoć je na Palama održana svečana akademija na kojoj su rezimirani rezultati u prethodnoj godini te uručena priznanja zaslužnim kolektivima i pojedincima. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da je u prethodne 2 godine realizovano nekoliko kapitalnih projekata, da je opština finansijski stabilna i da će u predstojećem periodu nastaviti sa realizacijom planiranih infrastrukturnih projekata. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to su krupni projekte i sigurno možemo biti zahvalni vladi Republike Srpske koja će moći pomoći
i isfinansirati izgradnju prije svega fakulteta za fizičku kulturu i sport, policijske uprave i ono što je na kraju najkapitalnije je najava izgradnje gondole Pale Jahorna. Sve to uz izmještanje toplane, uz izgradnju nove opštinske uprave koja će biti u narednom periodu, je nešto što je ovoj generaciji pripalo i na čast da izgradi. I zbog toga sam ponosan što ću biti dio tima koji će obilježiti Pale sa krupnim projektima uz ono što pomažemo nevladnom sektoru, vjerskim objektima, školskim institucijama. Sigurno da smo dali pečati i da će Pale, koje ne treba da zaboravite, imaju oko 20.000 stanovnika, a u ovom trenutku su jedno od najatraktivnijih mjesta u Republici Srpskoj i to će sve obilježiti buduća vremena. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Ćorić, koji je dobio priznanje za doprinos u realizaciji projekata izgradnje putne infrastrukture u Palama, izrazio je zadovoljstvo što je jedan od nagrađenih na Palama, ističući da to govori da su vrijedno radili u prethodnom periodu i da su ljudi koji upravljaju opštinom Pale to prepoznali. Pored zadovoljstva, to je još jedna dodatna obaveza da moramo da istrajemo i da nastavimo sve one projekte koje smo započeli, koji su u toku i koje realizujemo. Mogu da kažem da je Vlada Republike Srpske u prethodnom periodu zaista uradila mnogo ovdje na području opštine Pale i radimo i dalje mnogo na području opštine Pale. Ja ne bih sada nabrajao sve pojedinačne projekte, njih je zaista u nizu, ostalo mnogo i za nas i za ove generacije. Ono što želim da kažem jeste da je to prvenstveno zahvaljujući razumijevanju vlade, ali i agilnošću lokalne uprave predvođena sa načelnikom Jugovićem i njegovim saradnicima koji zaista vode jedan agilan način ovu opštinu i trude se, pokušavaju na sve moguće načine da dovedu i donesu nove projekte na Palama, razmišljajući o svom stanovništvu na jedan najbolji mogući način. Predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek, koji je dobio priznanje za nesebično zalaganje, podršku i unapređenje u svim segmentima lokalne zajednice, rekao je da je to nagrada za sve što su uradili i kao Olimpijski centar Jahorina i kao Vlada Republike Srpske, s obzirom na to da su mnogi projekti započeti na Palama, a veliki broj njih je i završen. Najveći krucijalni projekat je sad pred nama, to je projekat gondola Jahorina Pale. I ja mislim da sljedeće godine kada se budemo ovdje vidjeli u ovom istom sastavu svi zajedno, imat ćemo mnogo više razloga za slavlje jer će već taj naš kapitalni projekat praktično biti pri kraju. Predsjednik Skupštine opštine Pale Damjan Škipina čestitao je građanima krsnu slavu i dan opštine i poželio dobrodošlicu svim gostima. Neću ništa specijalno govoriti o protekloj godini, o projektima koji su iza nas. Imat ćete priliku večeras da vidite jedan kratak film o tome i obraćanje načelnika opštine Pale u tom smislu. Ono što želim samo još jednom da poželim uspješan nastavak saradnje, da odbornicima zahvalim za korektan rad i zalaganje u Skupštini opštine Pale u dosadašnjem radu, da ih pozovem da i u narednom periodu radimo tako i da u zdravlju i veselju dočekamo i narednu i neke sljedeće slave opštine Pale. Povodom dana i krsne slave opštine Pale, kolektivne nagrade dobili su Zavod za zapošljavanje Republike Srpske, Studentski centar Pale, nevladina organizacija World Vision, Vladrag za doprinos u oblasti proizvodnje, zapošljavanja, firma Majnex za doprinos razvoju turizma i realizaciji planskih projekata i udruženje građana 3x3 više od igre. Pojedinačne nagrade dobili su arhijerejski namjesnik sarajevski Miomir Zekić, hieromonah manastira Ozerković i Georgije, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Ćorić i predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina Nedeljko Elek. U opštini Pale danas je otvorena rekonstruisana ulica srpskih ratnika. Rekonstrukciju jedne od najprometnijih padinskih ulica u potpunosti je finansirala Vlada Republike Srpske sa 300.000 konvertibilnih maraka. Iz opštinskog rukovodstva navode da je za prvu fazu izdvojeno 200.000, a da će dodatnih 100.000 maraka biti izdvojeno za rekonstrukciju drugog dijela te ulice koja vodi prema Podvitezu. Opština Pale nastavlja sa rekonstrukcijom putne infrastrukture. Ovoga puta rekonstruisana je ulica srpskih ratnika, a sredstva za rekonstrukciju te ulice i puta koji vodi prema naselju Podvitez, Vlada Srpske izdvojila je 300.000 maraka.
Šef kabineta načelnika opštine Pale Srđan Šekara istakao je da veliku zahvalnost duguju i gradonačelniku Istočnog Sarajeva Ljubiši Ćosiću, koji je, između ostalih, kandidovao i ovaj projekat prema vladi Srpske. Šekara je dodao da je u proteklom periodu iz opštinskog budžeta za rekonstrukciju i asfaltiranje brojnih ulica izdvojeno oko 7 miliona maraka. Danas svjedočimo uspješnom završetku još jednog od važnijih projekata u oblasti obnove i rekonstrukcije putne infrastrukture na području opštine Pale. Riječ je o rekonstrukciji i asfaltiranju centralne gradske saobraćajnice u ulici Srpskih ratnika i vrijednost ovog projekta je 300.000 maraka, s tim što je ovaj dio koji danas asfaltiramo vrijedan 200.000 maraka, a u nastavku puta prema Podvitezu 100.000 maraka je riječ o sredstvima koje je u potpunosti obezbijedila vlada Republike Srpske preko grada Istočno Sarajevo i gradonačelnika Ljubiše Ćosića, koji je kandidovao ne samo projekte sa područja opštine Pale, nego sa područja svih šest gradskih opština, i svi ti projekti koje je kandidovao grad Istočno Sarajevo naišli su na bezrezervnu podršku. Ovo je prilika da se još jednom zahvalimo vladi Republike Srpske i premijeru Radovanu Viškoviću, jer su prepoznali vrijednost maltene svakog projekta koji je opština Pale kandidovala republičkim institucijama, i smatram da smo kao opština koja je samostalno investirala 7 miliona maraka iz svog budžeta i uz pomoć vlade Republike Srpske napravili ozbiljan razvojni iskorak koji građani mogu da primijete, i u ostalom to smo i radili na osnovu iskazanih želja i potreba koje su kandidovali sami građani opštine Pale. Iz opštine Pale navode da će i u narednom periodu predano raditi na poboljšanju putne infrastrukture kako u užem dijelu opštine, tako i u ruralnim dijelovima. Napominjemo, za rekonstrukciju ulice Srpskih ratnika vlada Srpske izdvojila je 300.000 maraka, a dio tih sredstava, odnosno 100.000 maraka, bit će uloženo i u rekonstrukciju drugog dijela te ulice koja vodi prema naselju Podvitez. Na Ekonomskom fakultetu u Palama sinoć je otvorena izložba slika akademskih slikara iz Banja Luke, Sonje Spirovske Ostojić i Marina Milutinovića. Izložbu je u okviru gospojinskih svečanosti povodom Dana je krsne slave opštine Pale Velike Gospojine organizovalo Udruženje ljubitelja umjetnosti Pale. Sonja Spirovska Ostojić i Marin Milutinović Maki još jednom su u Pale donijeli dubinu muzike, širinu slike i ljepotu harizme. Ova dva akademska slikara nakon izložbi u Panjanskoj galeriji Pisaro svoje radove izložili su i u holu Ekonomskog fakulteta u Palama. Sonja je predstavila svoj novi ciklus pod nazivom Treptaj duše. Zadovoljstvo mi je što sam ovdje, jednostavno. O svojim radovima mogu reći da je ovo sad jedan dio od ciklusa koji trenutno radim. Zove se Treptaj duše. Tu je na jedan način, kao i u prethodnom ciklusu, razvijenije, normalno suštinski, spoj između slikarstva i muzike. Tako da ja i moj kolega Marin Milutinović, on na svoj način, ja na svoj način, spajamo slikarstvo i muziku. Konkretno tematika u ovom ciklusu je sami kabare koji oslikavam, odnosno ta duša i atmosfera u samom kabareu. Marin Milutinović predstavio je novi dio ciklusa koji je izlagao u galeriji Pisaro. Marin je apstraktni slikar i na njegovim radovima dominiraju hladne boje. Međutim, svoj optimizam ne može da sakrije ni na platnu, ni u moru sivila. Kaže da je ujedno i zahtjevno i izazovno slikati hladnim bojama, naročito u geometrijskoj apstrakciji, ali da u svojim radovima uvijek provlači crvenu nit, prvenstveno kao napomenu da moramo gajiti optimizam u sebi. Bez te crvene, kaže Marin, slika bi bila monotona. Naravno, Marinovi radovi prepoznatljivi su i po muzičkim motivima. Ovo je jedan deo od tog ciklusa koji je bio već izložen prošle godine. Taj ciklus se nastavlja, mislim da ću raditi možda još godinu, dve, dok ne isteram priču do nekog nivoa koji meni odgovara i da se ja zadovoljan. Ove slike nisu bile izlagane do sad ovde. Mislim, ukupno sa Sonjinim radovima da je 20 radova večeras ovde predstavljeno, mojih 10 slika i njenih 10. Ovo su apstrakcije, sve su apstrakcije, i to je neka geometrijska apstrakcija koja u nekoj pozadini se naziru neki muzički motivi, da kažem, note i tako dalje, sa podslikavanjem. Tako da je moje slikarstvo i Sonja ovo što radi
na neki način povezana i ona je inspiraciju našla u muzičarima i u džez muzici, isto tako i ja, ali na drugi način. Kod mene su ahromatske boje, dominira siva, crna i bela i na momente se pojavljuje neka crvena ili okir koja pokazuje kao neki optimizam koji, eto, mora da postoji u svakom od nas. Predsjednik Udruženja ljubitelja umjetnosti Pale i vlasnik galerije Pisaro Goran Šinik izrazio zadovoljstvo što su još jednom uspjeli da ugoste Marina i Sonju, istakavši da je riječ o dva slikara koji, iako slikaju različitim stilovima, imaju jednu zajedničku notu, a to je muzika. Naime, u radovima i Sonje i Marina uvijek se provlači muzika i oboje su složni u stavu da su džez i bluz smisao života. Šinik ističe da bi u opštini Pale trebalo redovno, bar jednom mjesečno, da se organizuju izložbe slika, jer, kako kaže, za slikarstvo postoji interesovanje publike, a i, kako dodaje, kulture i umjetnosti nikada nije previše. Mene kad bi pitali, ja bih uvijek rekao neku brojku, bakar jednom mjesečno, da ovakav događaj bude u Palama. To nije puno. 12 ovakvih manifestacija zaista čine jedno lijepo bogatstvo za ovaj grad, ali nije baš lako raditi, milijun razloga da ih sad ne pobrojam. Mi imamo čast da večeras ugostimo ponovo dva slikara, akademska slikara iz Banja Luke, koji su pojedinečno imali izložbe u galeriji Pisaro u zadnjih pola godine, a ovog puta u saradnji sa opštinom smo na gospodinskim danima uspjeli da se dogovorimo, da postavimo izložbu koja je malo drugačija, tematska je i veća su platna. Dakle, malo, uslovno rečeno veća platna, a sam Marin Milutinović je faktički donio jedan svoj ciklus koji je ono, karakterističan za njega, to je jedna abstrakcija, a ova naša Sonja je donijela platna koja su tematska po tipu, ona to naziva ciklus kabareja. Ništa nije tako usko povezano kao slikarstvo i muzika. Tamo gdje nota ne dopire, dopire slika. Tamo gdje slika gubi moć zanosa, muzika pritrčava u pomoć. Muzika i slikarstvo su jako povezani. To je ista emocija, samo drugi način izražavanja. Tako da mislim da svaki slikar jako dobro osjeća muzičke vibracije, isto i muzičari nalaze inspiraciju u mnogim slikama, kao što je recimo i Vasilije Kandinski radio po muzici, slikao je slušajući muziku. Znači, muzika i slikarstvo su jako usko povezani, tako da je samo različit način kako te emocije mi prezentujemo i ono što osjećamo. Neko kroz tonove, muzičke tonove, neko kroz slikanje, kroz boju koju, eto, osjećamo ovako, vizualno. Marinovi radovi, kao što rekao smo, prvenstveno su prepoznatljivi po muzičkim motivima, a kod Sonjinih radova specifično je to što ljudi, tako reći, nemaju lice. Sonja kaže da se u slikarstvu, odnosno kada slika ljude, bazira na dušu, baš kao i muzika. Suština je da se prikaže ta duša koja živi u takvom ambijentu, u takvom okruženju jednom. U suštini predstavljamo džez, jel tako? Džez je prema meni samo ogledalo sopstvene duše, jel tako, koji na neki način je prezentujemo preko svega ovoga. Slikarstvo i muzika su terapija, naročito kada se nalaze na radovima Sonje i Marina. I meni slikarstvo je jedna i terapija na neki način, i muzika, i svaka vrsta umjetnosti jeste lek za dušu i to je spas, ja mislim, u ovim ludim vremenima. Znači, umjetnost je lekovita. Mi to nekako pobegnemo jednostavno, imamo svoj svet koji nas na neki način to spašava. I prezentujemo u stvari ona druga, bolja polovina. Za Sonju i Marina umjetnost ima ljekovito dejstvo, a najveći uspjeh svakog umjetnika i svakog kreativnog stvaraoca je da svojom umjetnošću liječi i druge. Publika na izložbi na Ekonomskom fakultetu bila je oduševljena. Nina Čeklić, jedna od mnogih koji ne propuštaju izložbe likovnih radova, naročito kada je organizator Uljup ili Galerija Pisaro, kaže da su kulturno-umjetnička dešavanja od velike važnosti za razvoj svake lokalne zajednice i naravno svakog pojedinca. Dodaje da takve manifestacije koriste i univerzitetu u Istočnom Sarajevu, jer studentima se mora ponuditi mnogo takvih sadržaja. Volim kad god imam priliku da dođem i da vidim šta se sve to lijepo dešava ovdje. Naravno da je, sad je ovo pomalo kao sugestivno pitanje, ali naravno da je izuzetno
bitno i za opštinu Pale i za sav ovaj kraj i naravno za ljude koji vole umjetnost. Svaka umjetnost nadahnjuje čovjeka, jeli? Čovjeka koji voli umjetnost i koji je razumije. Naravno da je bitno za univerzitet i prvo izuzetno mi je drago što su u pitanju ovi umjetnici. Ja gospodina Marina nekako lično i znam, imam i jednu njegovu sliku, pa eto možda se desi da kupim i neku drugu sliku od ovih lijepih portreta, odnosno aktova ili umjetnice iz Makedonije koja živi u Banja Luci, činim se, evo pokušavam nekako da sklopim sad u ovom trenutku sliku. Izložba slika Sonje Spirovske-Ostojić i Marina Milutinovića na Ekonomskom fakultetu u Palama organizovana je u okviru gospojinskih svečanosti povodom dana i krsne slave opštine Pale, Velike Gospojine. Organizator izložbe je Udruženje ljubitelja umjetnosti Pale u saradnji sa opštinom Pale i Ekonomskim fakultetom. U organizaciji Srpskog kulturno-umjetničkog društva Vojković i od danas do 4. septembra u opštinama Istočna Iliđa i Trnovo bit će održan 16. sabor Srpskog izvornog narodnog stvaralaštva. Tema ovogodišnjeg sabora je Kad se bratska srca slože i olovo plivat može. Predsjednik organizacionog odbora 16. sabora Srpskog izvornog narodnog stvaralaštva Ranko Skakavac istakao je da je i ove godine u okviru sabora pripremljen bogati sadržajan program. Skakavac je rekao da je prije dva mjeseca raspisan konkurs za literarni rad na temu Božić i da će se pobjednici konkursa znati u ponedjeljak 29. avgusta. Naglasio je i da će se 5 kulturno-umjetničkih društava takmičiti za najbolji scenski prikaz u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo 3. septembra. I ove godine, prema riječima Skakavca, dio sabora održat će se u opštini Trnovo, gdje će sutra između ostalih nastupiti i poznati guslar i pjevač narodne muzike Milomir Miljanić. 31.8. imamo u programu duhovnu besjedu, gdje će besjediti na temu Božić naš dr. Darko Đorgo, gdje će besjediti protojerej Čedo Đurejinović i etnolog Branko Pjević. To će se održati ovdje u ovoj sali, znači u srijedu. U petak imamo smotru folklornih društava gdje smo pozvali društva sa istočnog dijela Republike Srpske od Bratunca, Srebrenice pa dole do Goražda, Rogatice, vamo do Foče, znači 10 društva se odazvalo. Oni će u petak doći u 16:30 gdje će i načelnik primiti, uručiti poklone i zahvalnice i onda ćemo učiniti jedan svečani defile od opštine do Toma prema crkvi na Veljnama, gdje ćemo se pomoliti gospodu Bogu za sve njegove darove i onda ćemo pred crkvom izvesti taj program. Subota, kao što sam rekao, u subotu nam dolazi 5 najboljih društava koji su napravili scenski prikaz. U 16 časova mi ćemo u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo izvesti taj scenski prikaz. I poslije zajednička večera za sve te učesnike. Međutim, nedelja nas slijedi takmičarski dio izvornog pjevanja gdje očekujemo, evo bit ću skroman da kažem, preko 80 društava, što iz Srbije, Crne Gore i Republike Srpske, gdje treba da se okupimo u osnovnoj školi Aleksa Šantić, gdje ćemo gore napraviti smotru, defile od osnovne škole do crkve u Vojkovićima, položit ćemo cvijeće na spomen kapelu, izvršiti podizanje zastave i pomoliti se Bogu i krenuti taj takmičarski dio. Generalni sponsor 16. sabora Srpskog izvornog narodnog stvaralaštva je opština Istočna Iliđa, a sabor su između ostalog podržali grad Istočno Sarajevo i opština Trnovo. U godini kada proslavljamo 30 godina Srpske opštine Iliđa, obilježavamo i 16. sabor Srpskog izvornog stvaralaštva, manifestaciju koja je prevazišla opštinu Istočna Iliđa, koja je sigurno gradska manifestacija i, kao što reče Nedeljko, vjerovatno najveća kulturološka manifestacija ovog tipa u gradu Istočno Sarajevo, a ja sam siguran i u cijeloj Republici Srpskoj, s obzirom da Istočno Sarajevo, odnosno Sarajevsko-Romanijska regija, ima jako veliki značaj za stvaranje i same Republike Srpske, a i sigurno običajima, tradicijom sarajevskih Srba koji su obilježili ovaj prostor, moramo sebi staviti u misiju da sve ono što su naši prethodnici u Sarajevu utkali u stvaranje grada
Sarajeva, odnosno danas istočnog Sarajeva, se kroz očuvanje istorije, tradicije, običaja nikad ne zaboravi. U vremenu digitalizacije, u vremenu elektronske priče, u vremenu interesovanja mladih ljudi, prije svega, boga mi, ljudi srednje generacije, za različite stvari koje nisu, očuvanje narodne tradicije kulture, ovo mnogo znači. Zaista mnogo znači i ove gospođe iza nas i ljudi koji tu učestvuju znače, jer dio srpskog nacionalnog bića je jednostavno srpsko saborovanje koje se izražava i kroz gusle, i kroz srpsko pjevanje, i kroz sastanke i saborovanje kulturno-umjetničkih društava, i kroz narodna veselja, i kroz pečenje rakije, pečenje zaoblice i sve ono što uporno moramo da posjećamo mlađe generacije da bi sačuvali naš srpski identitet, a naročito ovaj identitet, ovdje identitet Sarajeva prije, a danas identitet istočnog Sarajeva i njegovih opština. Direktor Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo, Mladen Janković, istakao je da mu je čast što ima priliku da pomogne realizaciju 16. sabora Srpskog izvornog narodnog stvaralaštva. Već dugi niz godina Kulturni centar je tu svakako da pomogne ovu kvalitetnu manifestaciju, jednu od najkvalitetnijih ove vrste u Republici Srpskoj, ali i u regionu, obzirom da u zvaničnom takmičarskom programu sabora učestvuju društva iz Republike Srpske, Republike Srbije i Crne Gore. Za sve učesnike sabora organizator je pripremio bogate nagrade. Prema riječima Skakavca, novina u programu ovogodišnjeg sabora je da će se izvesti demonstracija pečenja rakije, zaoblice i česnice. A pred kraj emisije otići ćemo do opštine Vlasenica, gdje je promovisana monografija Stradanje Srba Vlaseničkog kraja u 19. i 20. vijeku autora Milenka Stanića, u kojoj je predstavio tri velika genocida nad srpskim narodom i ukazao da je obrazac stradanja uvijek bio isti. Nalogodavci su bili strani okupatori, a izvršioci domaći pomagači. Milenko Stanić u Vlasenici je promovisao monografiju Stradanje Srba Vlaseničkog kraja u 19. i 20. vijeku. U tom dijelu Stanić ukazuje na tri velika genocida nad srpskim narodom, prvi u vrijeme osmanskog perioda turske okupacije, drugi tokom prvog i treći u vrijeme drugog svjetskog rata. Stanić je rekao da je interesantno da je obrazac stradanja Srba uvijek bio isti, da su organizatori i nalogodavci bili strani zavojevači i okupatori, a izvršioci domaći pomagači. Razmjere svih stradanja, nažalost, nisu utvrđene i to je veliki problem, istakao je Stanić, dodavši da je upravo zbog toga i odlučio da se upusti u istraživanje, iako je po profesiji ekonomista. Ušao sam u historijske arhive da pokušam bar dio tih stradanja da prikažem i u svojoj monografiji. Mislim da sam dijelom u tome uspio, naravno ova današnje izdanje monografije je samo početak, jedan temelj tog istraživanja. Narednih godina ćemo raditi na dopuni tih monografija i da se konačno ta, ajde kažemo, nepravda koju smo svi manje ili više kumovali, doprinijeli, da se počne ispravljati i da dug prema našim stradalim precima na taj način ispravimo. Promociji je prisustvovao i profesor Vojislav Mitrović, koji je izrazio zadovoljstvo što je napisana jedna ovakva monografija koja osvjetljava prošlost i stradanja srpskog naroda, nadajući se da će ona imati veliki uticaj i na savremenike, a naročito na buduća pokoljenja. Ova monografija će imati veliki uticaj i na savremenike, ali naročito na buduća pokoljenja, da znamo šta smo preživjeli, šta je naš narod preživio i da nam to bude putokaz za budućnost, da nam se takva stradanja nikad ne ponove i da spriječimo plan istrebljenja srpskog naroda, jer srpski narod je na ovim prostorima uvijek bio bedem koji je sprečavao neprijatelje da porobe našu zemlju. Mitrović je rekao da je riječ o značajnom dokumentu koji je mnogo više od samog pojma monografije, poželjivši da autor nastavi svoj rad i da bude više onih sa kojima će sarađivati i pisati ovakve knjige, da bi se saznala istina o stradanju Srba.
Opština Vlasenica podržala je promociju ove monografije, a načelnik te lokalne zajednice Miroslav Kraljević rekao je da je u monografiji mnogo istorijskih podataka koji do sada možda nisu bili poznati. Mislim da je jako bitna poruka koja je otišla odavde, ponavljam, znači ne mrzeći nikoga, samo govoreći onome što se desilo, da ova knjiga bude život, živo biće, život tkivo koje će ići, bukvalno kao što je to već rečeno, od ruke do ruke, da će ljudi to čitati i u ovoj formi elektronskoj, bit će to prevedeno na neke druge jezike, da jednostavno sve saznaš sve ono što se desilo ovdje, što se dešavalo, jer ako mi ne znamo šta je bilo u istoriji, znači nećemo znati šta će biti u budućnosti, znači jednostavno moramo više posvetiti ovo vremena i još jednom počestiti, znači profesore Staniću, i kažem svim onima koji su pomogli da to knjiga, da ova knjiga izađe dogleda svjetlost dana. Masa ljudi je stradala samo zato što su Srbi, ništa drugo nije razloga, ali eto, velika zahvalnost je njemu što je on napisao to, da to ne ode u zaborav, i mi, naša je obaveza da generacije koje dolaze pričaju o tome, da se pamti to kao što to rade neki drugi narodi, kao što su to Jevreji i neki drugi Srbi, pravoslavci, nikad nisu bili genocidni narod, znači samo smo kroz istoriju branili svoje i ništa drugo, svoje ime, prezime, svoju slavu i svoje ognjišta, svoje porodice, ništa drugo nismo radili, nikome zlo nismo činili, ali eto, dešavalo se to što se dešavalo. Monografija Stradanje Srba Vlaseničkog kraja u 19. i 20. vijeku, između ostalog, posvećena je i stradalim članovima porodice Stanić od Ustaške legije, kao i svim porodicama koje su izgubile svoje najmilije. Puls grada je završena, vašoj pažnji večeras od 20 časova preporučujemo novo izdanje sportske emisije Istočna tribina. Hvala za pažnju i ugodno večer.